Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 27. decembar. Na Kosovu i Metohiji situacija je veoma ozbiljna i tenzije su dosegle tačku iz koje mogu da se otvore putevi koje niko od nas ne želi i ne bi nas odveli u nešto što bi donelo mir i kakvu takvu ravnotežu, rekao je danas patrijar Porfirije na sastanku sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Porfirije je rekao da je istinski, malo je reći, tužan ne samo lično, već i zbog srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i monaha i monahinja i sveštenstva koji su sa radošću očekivali da poglavar njihove crkve poseti Pećku patrijaršiju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da jučerašnja zabrana ulaska na Kosovo i Metohiju patrijarhu Srpske pravoslavne crkve Porfiriju najbolje govori o onima koji su to organizovali, ističući da je to samo delimično prištinski režim, a drugim delom međunarodna zajednica. Vučić je nakon sastanka sa patrijarhom u patrijaršiji kazao da je patrijarha tokom sinoćnjeg razgovora, kao i današnjeg, upoznao sa sveukupnom situacijom iz različitih uglova, političkih ali i bezbednosnih. Predsjednik Srbije i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić sinoć je naredio da vojska i sve jedinice MUP-a budu u najvišem stepenu borbene gotovosti. Na portalu Elektronska uprava dostupna je nova usluga elektronskog izvoda iz matične knjige rođenih, koji građani mogu da dobiju besplatno, a maksimalni rok za njegovo dostavljanje je 8 dana, izjavila je danas za Tanjug Biljana Marić, pomoćnica direktora Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu. Izvod u elektronskom obliku ima snagu javne isprave u skladu sa propisima. Pred kraj prvog polugodišta učenici tehničke škole u Staroj Pazovi su ozelenjavali dvorište gde su im radionice za praksu i to je samo jedna od njihovih ekoloških aktivnosti. Najviše zasluga za akciju u kojoj su posađene jelke, ukrasne šljive i javor pripada odeljenju drugo 4. Akcija je realizovana zahvaljujući saradnji sa Udruženjem građana Šuma Peva iz Beograda i kompanijom Coffee Cup iz Deča. Uporedo je urađen projekat za izgradnju ekološke učionice, također u dvorištu ispred radionica, kako bi se nastava mogla odvijati na otvorenom prostoru koji će moći da koriste i za vreme odmora, a sredstva za izgradnju, koja bi trebalo da počne čim dozvole vremenski uslovi, omogućila je lokalna fondacija iz Stare Pazove. Direktorka Zorica Kešelj navode da je jako zadovoljna buđenjem ekološke svesti kod učenika i nastavnika, njihovim učešćem u van nastavnim aktivnostima i nada se da će sa sličnim akcijama nastaviti i u narednom periodu. Period najveselijih praznika doneo je i tradicionalni božićni koncert Slovačko-kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik. Hor Tilija božićnim pesmama otvorio je koncert u okviru kog su amateri predstavili svoj celogodišnji rad, jer je to ujedno i godišnji koncert Slovačkog pazovačkog društva. Na bini su se smenjivali najmlađi igrači, članovi folklornog ansambla Klasije i najuspešniji pevači svih uzrasnih grupa, učesnici brojnih ovogodišnjih festivala. Među njima i Daniel Molnar, nagrađen za najautentičniju slovačku nošnju na festivalu u Pivnickom polju, i Marija Bzovski, koja je Staroj Pazovi donela sa istog festivala treću nagradu stručnog žirija. Pozorišna sala u Staroj Pazovi bila je sinoć ispunjena do posljednjeg mesta. Poklon gradu naziv je koncerta pop muzike koji će pevač Zoran Petrović Zole sa svojim prijateljima prirediti u petak 30. decembra od 20 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Na sceni će muzičare pomoći nekoliko pratećih ženskih vokala. Najbolje ozvučenje, scenska rasveta, mašina za dim, video zid i puno, puno dobre muzike, lepih nota i ljubavi dolazit će sa bine. Ulaz je besplatan. U sredu 28. decembra, prema najavi iz Elektroprivrede Srbije, električnu energiju od 9 do 14.30 neće imati stanovnici dve ulice u Belegišu, Branka Kostića i Vinogradarska. O
Odbojkašice Jedinstvo odigraće sutra revanš utakmicu polufinala Kupa Srbije. Njihove protivnice biće odbojkašice Železničara iz Lajkovca. Podsjetit ćemo vas da su Staropazovčanke već pobedile ovu ekipu na njihovom terenu, ubedljivo ih savladavši rezultatom od 3-0. Druga utakmica se igra sutra u hali Jedinstvo sa početkom u 19 časova. Olimpijski komitet je na svečanosti u Domu Narodne skupštine Republike Srbije u Beogradu proglasio najuspešnije u 2022. godini. Na tradicionalnom izboru povodom obeležavanja Dana Olimpijskog komiteta Srbije i proglašenja najuspešnijih sportista, timova i trenera u 2022. muška seniorska 3x3 reprezentacija Srbije proglašena je za najuspešniji muški tim, što je zaslužila titulama evropskog i svetskog šampiona u ovoj godini. Dejan Majstorović iz Starih Banovaca, Marko Branković, Mihajlo Vasić i Strahinja Stojačić, predvođeni selektorom Markom Žderom, osvojili su u godini na izmaku svetsko prvenstvo u Antverpenu i evropsko prvenstvo u Gracu. Izuzetno uspješna sezona je iza nas, prezadovoljni smo načinom na koji smo igrali i predstavljali našu zemlju. Osvojili smo dve zlatne medalje, naravno cilj su olimpijske igre u Parizu. Nadam se da ćemo u istom ritmu nastaviti i da ćemo se vidjeti ovdje i sljedeće godine u ovo vreme, rekao je kapiten Dejan Majstorović, koji je bio nominovan i za najuspješnijeg sportistu ili sportiskinju u timskim sportovima za 2022. godinu, što je priznanje uvedeno od ove godine, a ove godine ga je osvojila odbojkašica Tijana Bošković. Sutra na severu ujutru razvedravanje mestimično sa slabim mrazem i maglom, tokom dana pretežno sunčano uz malu oblačnost. U ostalim predelima Srbije umereno i potpuno oblačno, a na jugu još ujutru ponegde sa slabom kišom, na visokim planinama sa slabim snegom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od -2 do -3, a tokom dana od 6 do 10 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje. Prijatno večer!